Znači, od 2005. godine u zadnjoj nedelji aprila obeležava se Evropska nedelja imunizacije sa posebnim akcentom kada je počela da se obeležava, bila je za vakcinaciju marginalizovanih populacijenih grupa i onih teško dostupnih koji se sele, koji su neprijavljeni i tako dalje. Međutim, ove godine se Evropska nedelja obeležava pod sloganom Dug život za sve i ona je negde poruka ove godine zbog povezana je sa prethodnom pandemijom, zadnjih dve godine pandemijom COVID-a, ali i ukrajinskom krizom, odnosno migracijom Ukrajinaca pa i dece, s obzirom da je u Ukrajini registrovana epidemija dečje paralize u nekom prethodnom periodu i da je započela rutinska imunizacija koja bi prekinula tu epidemiju, prekinuta je februara, postoji veliki, veliki rizik da se prelije u evropski region i dečja paraliza. Evropski region je od 2002. godine, znači punih 20 godina, proglašen regionom za polio free, u prevodu oslobođen dečje paralize, eradicirali smo dečju paralizu. U svetu postoje endemska područja Pakistan i Afganistan, gde se cirkuliše prirodni virus dečje paralize. Sada znamo da je bila i epidemija u Ukrajini, tako da u predstojećem periodu, znači, i te kako treba pojačati aktivnosti na nivou Srbije u cilju sprečavanja unošenja, importovanja dečje paralize, kao i sprovesti intenzivnije vakcinaciju protiv dečje paralize da ne bi došlo do epidemije. Zadnje dve godine, u stvari od prošle godine, 2021. Ukinuta je ona oralna polio vakcina. To roditelji bolje prepoznaju kada se detetu da na kašičicu vakcina i sada se daje inokulacijom preko šprica. Znači, ubacuje se zavisno od uzrasta deteta, sadržana je u pentaksimu, sadržana je u tetraksimu, koji počinje od ove godine da se daje deci uzrasta pred polazak u školu. Što se tiče obuhvata vakcinacije u Srbiji, u zadnje dve godine registruje se pad, znamo već iz kojih razloga, zbog COVID-a, zbog straha da se ode, da dete redovno primi vakcinu, da se praktično, i kad je bilo neopravdano, deca nisu išla da prime vakcinu, znamo već zašto, ali sve se to odrazilo na obuhvat ne samo pojedinih, skoro svih vakcina po kalendaru imunizacije, ali mi na našem okrugu isto imamo, beležimo pad, u 2020. i tekako izražen pad, recimo za MMR vakcinu je bio pao na čak na 66%, što je sada u 2021. primo vakcinacija na 87%, što opet nije dobro i nije dovoljno, ali za MMR vakcinu u sedmoj godini skoro 82% u prošloj godini. Opet su rezultati bolji u odnosu na 2020. ali treba dostići obuhvat preko 95% da bi praktično, ako se desi da se virus malih boginja i da se javlja epidemije malih boginja, da bi bili zaštićeni kolektivnim imunitetom, da ne bi došlo do epidemije. Mi tu imamo i iskustva 2018. godine kada smo registrovali epidemiju u Srbiji, u Nišu, pa i u Pirotu sa 26 obolelih, baš u ovom periodu, u toku proleća, od nove godine, negde do aprila, maja, iz razloga što smo stvarno imali dobar kolektivni imunitet,
dete, tada je visok obuhvat bio, iznad 95%, i treba iskoristiti ove naredne mesece, april, maj, jun, da kažem, pre odlaska na let, na odmore, na leto, da se roditelji javljaju da vakcinišu svoju decu. Sve ono, one vakcine koje su deca propustila da prime, da ih prime u ovom periodu. Biće sigurno i preko domova zdravlja, to nam je i zadata aktivnost, preko domova zdravlja da se urade revizije kartoteka, da se vide sva deca koja su propuštena, uzrasta od 0 do 14 godina, za sve vrste vakcina, i da se pozivaju, ali molimo i roditelje ovako da ih pozovemo, da se sami praktično jave ukoliko nisu bili u mogućnosti da dođu i dovedu dete na